kažem, govoriti o ovom zakonu treba jasno građanima reći da svako ulaganje je rizik, da taj rizik se može isplatiti, a i ne mora. Pozivat građane, kao što je predlagatelj pozivao, da ulažu jer će im to, jer će ih to zaštititi od inflacije, mislim da nije pametno i da ideja da malim ulagačima bude što više informacija dostupno, osim u samim prospektima, bilo bi dobro da regulatori kontroliraju i informacije koje su posredno dostupne onima koji se određenim poslovima bave i da te informacije također u danim trenucima moraju biti javne. Tako da, evo, ja pozivam predlagača da razmisle jednostavno samo o sustavu kontrole onoga što Europa od nas traži, odnosno što smo prihvatili trenutku kad smo ušli. Zahvaljujem.